Premijer Kosova Albin Kurti zvanično je danas preuzeo funkciju na ceremoniji primopredaje dužnosti kojoj je umjesto Ramuša Haradinaja prisustvovao bivši ministar spoljnih poslova Bedžet Pacoli. Odmah posle toga Albin Kurti za članovima vlade održao je prvu sednicu. Kurti je rekao da će prvih 100 dana biti veoma zauzeti, da je njihov program upravljanja jednako ambiciozan koliko i očekivanja građana i da ne sumnja da imaju kapacitet za posao koji ih očekuje. Bilo bi dobro da svi zapamtimo naš međusobni dogovor, rekao je Kurti i dodao da ministri treba da budu prisutni tamo gde je to neophodno, a ne da ceo dan ostanu u kancelariji. On je ocenio da postoje velike šanse za uspeh i naglasio da moraju da rade kao tim. Specijalni izaslanik američkog predsjednika Richard Grenell pozvao je danas novu vladu u Prištini da neodložno ukine takse na srpske proizvode, koje su razlog za blokadu pregovora Beograda i Prištine. Očekujemo da takse budu odmah ukinute, poručio je Grenell u saopštenju prosleđenom AP-u. Grenell, koji je američki ambasador u Nemačkoj, istakao je da su Sjedinjene Američke Države jasno stavile do znanja partijskim liderima na Kosovu da je ukidanje taksi u najboljem interesu Kosova i njegove ekonomije, kao i želje da privuče nove poslove. Nemački diplomata Christoph Heusgen bit će imenovan za specijalnog predstavnika Evropske unije za Kosovo, javio je Klijan Kosova, pozivajući se na svoje pouzdane izvore, prenosi Fonet. Navodi se da će Heusgen imati sličnu ulogu kao izaslanik američkog predsjednika za dijalog između Prištine i Beograda, Richard Grenell. Heusgen je od jula 2017. ambasador Nemačke u Ujedinjenim nacijama i važi za najuticajnijeg spoljnopolitičkog savjetnika nemačke kancelarke Angele Merkel. Šef diplomatije Evropske unije, Josep Borrell, pozdravio je formiranje nove vlade na Kosovu, koju je pozvao da odmah nastavi dijalog sa Beogradom. Ne postoji alternativa brzom nastavku razgovora o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine, poručio je Borrell. Šef diplomatije Evropske unije kaže da novu vladu na čelu s Albinom Kurtijem očekuje mnogo posla u primjeni sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, reformske agende i promociji vladavine prava i socijalno-ekonomskog razvoja. Regionalna saradnja mora biti poboljšana kao i dobrosusjedski odnosi, naglašava Borrell. Visoki predstavnik Evropske unije dodao je da je trenutni status quo u dijalogu neodrživ. Ministar za povratak i zajednicu u vladi Kosova, Dalibor Jevtić, rekao je danas da u skladu s važećim kosovskim zakonima Srpska lista ima zagarantovana mesta u vladi i da će nastaviti da rade u interesu onih građana koji su za njih glasali i kako bi im se život poboljšao. Srpska lista nije u vladinoj koaliciji, mi smo prilikom glasanja juče u Skupštini Kosova to i pokazali. Ono što nam po zakonu pripada, dodelili su nam građani i niko drugi, rekao je Jevtić novinarima posle prve sednice vlade Kosova. Jevtić je istakao da interes Srpske liste nije da samo jedna zajednica živi dobro, već da svi oni koji dele život na ovim prostorima žive jednako, isto i bolje. Predsjednik odbora za Kosovo i Metohiju u Skupštini Srbije Milovan Drecun rekao je danas za Kosovo online da je najava kosovskog premijera Albina Kurtija da će uvesti obavezno služenje vojnog roka u funkciji zaoštravanja odnosa sa srpskim narodom na Kosovu i sa Beogradom. Pitanje je za koga on sprema paravojnu formaciju, protiv koga bi ona ratovala. Kosovo neće niko da napadne. Srbija se opredelila da će mirnim i političkim sredstvima da rešava kosovski problem. On može samo da se priprema da izazove sukobe, ocenio je Drecun. Drecun smatra da je Kurti tu izjavu upotrebio zato što misli da će se dopasti Albancima na Kosovu. Predsjednica Skupštine Kosova Vjosa Osmani prvog radnog dana na novoj dužnosti uklonila je fotografiju predsjednika Kosova Hašima Tačija iz svoje kancelarije i postavila fotografiju prvog predsjednika Kosova Ibrahima Rugove. Kako piše Ljajmi, to je primećeno na njenom sastanku sa američkim ambasadorom Filipom Kosnetom. Osmani je, podsjeća taj dnevnik, juče rekla da je napravila dve decenije političkog angažovanja sa samo jednom referencom, bivšim predsjednikom Rugovom. Tokom mog političkog angažmana, skoro dve decenije, nikada nisam odbacila jednu stvar, poštovanje vaše volje. Celog svog života u politici imala sam referencu, dr. Ibrahim Rugova, napisala je Osmani. Nova ministarka pravde Aljbuljena Hadžiju izjavila je da je od pokušaja atentata na advokata Azema Vlasija namera bila da se samoopredeljenje proglasi terorističkom organizacijom.
Govoreći o navodima da samoopredeljenje stoji iza terorističke organizacije Oko naroda, ona je istakla da su te optužbe lažne. Ovo je bio cilj Demokratske partije Kosova Kadrije Veselija i Hašima Tačija. Na sudovima su rekli isto da Aljbin Kurti i Glavuk Konjufca stoje iza te organizacije. Kurti i Konjufca su podneli krivičnu prijavu, jer podnošenje lažne izjave pod zakletvom predstavlja krivično delo. Pozivom tužilaštvo da u svojstvu svedoka pozove i Urana Ismilija, Abelarda Tahirija i portparola DPK, kao i sve one koji su izgubili vlast, pa su ljutnju i gnev iskalili na samoopredeljenju, rekla je Hadžiju. Jačeno oblačenje i zahlađenje sa kišom od sredine dana zahvatiće severne, a posle podne i uveče brzo će se premeštati preko ostalih krajeva. Najniža temperatura od 4 do 11, a najviše od 10 do 20 stepeni. Posle podne i uveče u naglom i osetnom padu.